Dijana bila deo grupe koja je planirala atentat na Vučića, obaveštajac otkrio šokantne detalje afere. Bivši obaveštajac Boža Spasić rekao je da je Dijana Hrkalović bila deo grupe koji je planirao atentat na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Onog momenta kad je predsjednik Vučić pitao za tragove za ubistvo na šinama, tog momenta ona kreće nezapamćeno na predsjednika. Pa šta je mislila, da je predsjednik od kartona? Sad je važno da se to sve poveže i ja moram da kažem u vašoj emisiji, Dijana Hrkalović je nečiji projekat. Nije ona džaba postavljena, ona je bila nečiji projekat. To su možda strane službe. Ona je oterana iz MUP kad je Stefanović bio u Americi, pa zašto nas prave ludi? Tu je došlo do nekog sukoba, u ovom momentu sa sigurnošću možemo da tvrdimo, rekao je Spasić i dodao da Hrkalovićeva nakon ovoga neće moći da stekne status svedoka saradnika. Prema optužnici kojom se tereti bivša sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova, razmatrana je njena izolacija tokom pritvora, odnosno samica. Ovaj vid pritvora se ne preporučuje ukoliko je pritvorenik nervno labilan, a u prilog tome govore i nova saznanja Kurira. Prema navodima izvora Kurira, ona ne samo da je sklona samoubistvu, već je ovaj čin pokušala u nekoliko navrata i na različite načine. Ovo je vrlo ozbiljna tema. Postavlja se pitanje koliko će trebati vremena da se vrati poverenje u policiju i ona je načinila veliku štetu. Vi kada se zaposlite, 6 meseci vas proveravaju. Kad sve to saberete onda se vidi da li ispunjavate uslove, pa vas onda upisuju na kurs posle kog dobijate sertifikat da ste sposobni za rad na takvoj poziciji i potpisujete da ćete biti lojalni državi. Ona je završila psihologiju i znala je kako da prepakuje svoje psihičko stanje, uspela je da prevari sistem i psihologa koji radi na takvim proverama, rekao je Spasić. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.